IFT grupa je u termoelektranu i rudnik uglja u Stanarima uložila oko 550 miliona evra, što je najveća strana investicija u Republici Srpskoj. Zapošljava 580 radnika, proizvede se godišnje 1.000.000 tona uglja. Radnici zadovoljni kažu važno je samo da ima posla. Posla, hvala Bogu, ima. I to tekako. Radi se, znači, sat za sat. Nema. Sve je programirano, znači radi se. Krajem godine u probni rad će biti puštena termoelektrana, a naredne godine počeće isporuka struje. To govori o dobroj perspektivi ovog kraja, koji inače ne samo sa termoelektranom, nego i dobijanjem statusa opštine ovde. Rukovodstvo tek formirane opštine Stanari vidi veliku perspektivu u svom razvoju. O tome da li će i kako rad termoelektrane uticati na životnu sredinu ovog kraja niko ne govori. Stanovnicima važno samo da ima posla. Po pitanju investicije, po pitanju razvoja je u saradnji sa ovom kompanijom da svi imaju korist, da će to tako biti na dobrobit građana. To mislim da je sve to u redu. Puno ljudi zaposleno, to za zagađenu spašu i ne vjerujem puno. Pa nisu oni još pusti to. Kad puste, vidjet ćemo onda. Onda ćemo ići gore na planinu. Predsjednik IFT grupe, kontroverzni srbijanski biznismen Vuk Hamović, tvrdi da je tehnološki sve urađeno kako ne bi došlo do ekoloških problema. Propisi u BiH malo kaskaju za evropskim propisima, tako da što se ekologije tiče, oni su ovde nešto u zakonskom, u smislu regulative, nešto blaži od evropskih, ali smo mi od početka projektovali Stanari i bit će izgrađeni saglasno evropskim standardima. Pojedina ekološka udruženja upućivala su žalbe Evropskoj energetskoj zajednici da se BiH ne pridržava direktive o velikim postrojenjima za sagorijevanje, pa je dozvoljeno zagađenje 2 do 3 puta više od propisanog. IFT je ipak dobio sve potrebne ekološke dozvole.